Na području policijske uprave Istočno Sarajevo u avgustu registrovano je 45 krivičnih djela, što je za 15,4% više u odnosu na isti mjesec prošle godine. Podneseno je 38 izvještaja protiv 39 lica, od kojih su 12 povratnika. Ukupan koeficijent rasvijetljenosti kriminaliteta iznosi 86,6, dok je koeficijent rasvijetljenosti krivičnih djela po nepoznatom učiniocu 45,5. U momentu prijavljivanja po nepoznatom učiniocu prijavljeno je 11 krivičnih djela, našim naknadnim operativnim radom rasvijetljeno je 5 krivičnih djela. U strukturi kriminaliteta najveći broj krivičnih djela otpada na krivična djela opšte kriminaliteta, njih 36 ili 80% od ukupno registrovanog broja, 3 krivična djela iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, 3 krivična djela u vezi sa zloupotrebom opojnih droga, 2 krivična djela iz oblasti privrednog kriminaliteta, te jedno krivično djelo iz nadležnosti krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Za 36 krivičnih djela opšte kriminaliteta nadležnim tužilaštvima podneseno je 29 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu protiv 27 lica. Bitno istaći da u ovoj oblasti kriminaliteta krivična djela protiv imovine pokazuju smanjenje za 8,3%. Iz oblasti privrednog kriminaliteta registrovana su 2 krivična djela za koje je tužilaštvo podnesena 2 izvještaja protiv 2 lica. Načelnik policijske uprave Istočno Sarajevo Branimir Šehovac rekao je da su u mjesecu avgustu registrovana 3 krivična djela u vezi sa zloupotrebom opojnih droga. U okružnom javnom tužilaštvu u Istočnom Sarajevu podnijeli smo izvještaj o počinjenom krivičnom djelu zbog krivičnog djela nedozvoljena proizvodnja i promet opojnih droga. Pored toga, iz oblasti imovinskih delikata također bilježimo dobre rezultate. Rasvijetili smo jedan određen broj krivičnih djela teška krađa, jedan broj krivičnih djela oduzimanja i oštećenja tuđe stvari, te jedno krivično djelo paljevine, a jedno krivično djelo smo rasvijetili teška tjelesna povreda. Načelnik sektora policije u Policijskoj upravi Istočno Sarajevo Milan Čvoro rekao je da je za mjesec avgust registrovano 20 narušavanja javnog reda i mira, što je za 43% manje u istom mjesecu prošle godine. Broj evidentiranih prekršaja je 26, što je za 57% manje nego u uporednom periodu kada smo evidentirali 61 prekršaj. Podnesena su 3 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i uručeno 22 prekršajna naloga. Broj prijavljenih lica je 26, što je za 54% manje u odnosu na isti period prošle godine kada smo evidentirali 57 lica. Na području Policijske uprave Istočno Sarajevo u mjesecu avgustu dogodilo se 67 saobraćajnih nezgoda. Nastradalo je 20 lica, što je za 54,5% manje u odnosu na isti period prošle godine. Jedno lice je smrtno stradalo, 5 lica je teže povrijeđeno, dok je 14 lica zadobilo lakše tjelesne povrede.